Euroliga je košarkaško takmičenje za uglavnom najjače evropske klubove, koje je naširoko poznato kao najneizvesnije, najregularnije, najprofitabilnije, najorganizovanije i najlogičnije sportsko takmičenje na svijetu. Samo jedno gore je tačno. Od toga 17 timova su tačno iz Evrope, dok preostala 3 pa sa 2 niko od komšija ni ne pomišlja da igra, dok su drugi toliko bogati u teoriji da nigde drugde ne mogu ni da igraju. Timovi se dijele na vlasnike Evrolige, no pošto više niko nema prohodnost osim Evrokupa na one koji plaćaju milionske licence. U praksi je to mnogo drugačije. Timovi se dijele na Real Madrid, one koji su vlasnici sa zapravo velikom moći i logistikom, oni koji su vlasnici sa nešto manjim mogućnostima i snagom, Panathinaikos koji prosto Janakopulos i Panathinaikos imaju razloga za nervne slomove, klubove bez vlasništva, ali sa licencama kupljenim, izraelski klubovi zbog kojih moraju da se pojedine ekipe seljakaju iz svojih dvorana ili da igraju pred praznim halama, srpske klubove koji su priča za sebe. I Asvel, vlasnik, ali samo bolje prosto ne pričamo o Asvelu. O kome ćemo da pričamo? Pa naravno o imenima sa najvećom težinom u takmičenju. Sa čovekom koji je daleko najuspješniji u istoriji evropske košarke. Čija ličnost i samo prisustvo je magnet za sponzore i navijače, kakav ne postoji nigdje na cijeloj planeti. Naravno, reč je o Željku Obradoviću. Pitate se koga on sad trenira? S kim sljedeći igra? Kad je naredni meč? Da ispratimo čitavu euforiju oko čovjeka, mita, legende. Ali najveći trener u Euroligi trenutno ne radi u Euroligi, tačnije ne radi nigdje. Zašto ne radi? Komplikovano je. Ono što istina jeste da je radio u najluđem košarkaškom rivalstvu na svijetu. Večiti derbi između srpskih klubova. Sad smo došli do esencije košarke u Evropi. KKSA Crvena zvezda, za nju rivali kažu da je ekipa koja se na sve žali. Sudijska odluka, piši saopštenje. Protivnik izda saopštenje, piši saopštenje. Protivnik dovede igrača, piši saopštenje. Ti dovedeš igrača koga ne možeš da registruješ, piši saopštenje. Maška Ljubica glasno mjauče u Pioniru, kapirate. Uvek je dobijala najjače timove, šampioni, Final Four ekipe, najbogatije gazde, Malagano. Veže serije pobjeda na nemogućim tekmama da bi posle izgubila od ekipe koja ima 10 vezanih poraza. Strah i trepet Crvene zvezde nisu oni najveći u Euroligi, već čak tim koji više ne igra tu, Alba iz Berlina, koja 30 utakmica igra potpuno rekreativno, onda sa budžetom od 30 evra i sendvičem za igrača po utakmici liče na Golden State protiv Crvene zvezde. Mora da je do onih baba sa bubnjevima u hali u prvim redovima. Jesu malo jezive jebote. I večiti rival Partizan, najukletiji klub na svijetu. 2010. Final Four, primaju koš iz airbola, ne idu u finale. 4 godine kasnije svesrpsko finale se čeka, Beogradska arena puna, protiv Hrvata, CDVite trojka sa parkinga koja ih izbaci iz Evrolige i zamalo ne ugasi klub. Preživi Partizan nekako, dobije moćan tim, gaze sve u Evrokupu, domaći teren do kraja sezone takmičenja, Euroliga na vidiku, paf, izbije vekovna pandemija, planeta stane. Sljedeće godine vratio se najveći trener u istoriji Evrope, najjači tim, najveći budžet u Evrokupu, došle zveri od igrača, izgubio punoj areni, dobijen meč na neviđenu glupost i nemoguć način od burse koja kasnije nije imala para da igra Euroligu. Potom se poklope kockice, Željko legendarno vodi tim, možda i najjači u Evropi u tom momentu, napravio silu, pogodio sva pojačanja, kandidat su za titulu dobili 2 tekme u seriji na teškom gostovanju, u Madridu izbije tuča, 2 najbolji igrača suspendovana, 3 najbolji prebijen, na sve to nadoveže se skoro plus 20 u poslednjem meču, Real pogađa sve i Partizan je verovatno ispad. Što se samog takmičenja tiče, najregularnija košarka ikada. Sećate se one piramide? Pa od toga zavisi kakvo suđenje imate. Kraljica ste drame, volite da ste u centru pažnje i nije vam teško da malo tu i tamo progutate pištaljku za one najveće. Čestitamo, naranđasto crno djelo je vaše. Svaka čast izuzecima, ima ih, ali dok se otimanja dešavaju samo na parketu dobro je. Sreća pa nismo imali incidenata sa nestašlukom arbitara te prirode van terena. Sistem takmičenja je također jedno remek delo. Igraš 38 utakmica na krv i nož sa 19 najjačih timova Evrope, neretko 2 sedmično, potom između njih igraš svake nedelje blizu 40 utakmica jednog drugog takmičenja, potom u sred sezone par puta raspustiš dobar deo tima za reprezentacije, u trećem takmičenju koga nikog i ne zanima, a tu uvališ i kup. Da bi potom posle svega toga igrao još minimum 3 utakmice play-offa, gdje se igra grublje nego ikada. I kao nagrada za taj napor, umor i stres, šta sleduje? Cijela sezona staje u 2 utakmice u areni, bog zna gde, bog zna kad, koju nikad nisi video, gdje pitaj Boga u kakvom ti je stanju tim baš za taj vikend i koliko god da si jak, uigran, uložio vremena i novca, ako ti se igrači vraćaju iz povrede recimo od 23. na 21. žalni slučaj, više sreće sljedeće godine. Čestitamo, osvojili ste Euroligu, mora da se sve to isplatilo, da je zarada nevjerovatna, slava vešta. Praktično kogoda je osvojio takmičenje pre 2001. se ne računa od strane Eurolige, a što se para tiče, recimo da šampion zaradi gotovo duplo manje nego da ste izbacili klub sa Gibraltara u ranim kvalifikacijama za Ligu šampiona. Da li je Euroliga nelogična, haotična i besmislena? Apsolutno. Da li je obožavamo? Još apsolutnije. Euroligo, hvala ti, nemoj nikada da se menjaš. Sem sudija. Oni mogu da idu. Kao linijske u tenisu. Apsolutno. Taj uvete roboti ne mogu više gledati Manu Panter kako masakrira ljude. Molim vas.